Ja sam Edvard Abazi, pjesma s kojom se predstavlja na Doru zove se Coming Home. Napisao je Srđan Sekulović Skansi, inspiriran mojom životnom pričom i naravno i glazbu je on napravio. Tako da, stvarno, evo, ja sam jako ponosan na to što je napravio i jako mi se sviđa pjesma, osvojila me na prvu. Znači, što misliš o Dori? Pratiš li Doru, pratiš li Eurosong, imaš li neke omiljene izvođače? Misliš li da će ti to pomoći u daljnjoj karijeri? Pa, iskreno, nisam baš do sada toliko pratio Doru. Više sam gledao neke video isječke na YouTube-u. Nisam baš pratio te live prijenose. Međutim, smatram da je to jako, jako cijenjen događaj i po meni je to kao neki nastup za hrvatsku reprezentaciju, rekao bih. Tako da, eto, stvarno, nadam se da ću ja biti dio te priče. Glazba mi je puno pomogla općenito. Kad god bi se osjećao loše u bilo kojoj situaciji, glazba bi mi najčešće bila izlaz iz toga. Mislim, najljepše od svega je uzeti gitaru, odsvirat nešto, otpjevat nešto, misli su u sedmom nebu, tako da nema uopće mjesta negativnim emocijama i to je ono najljepše od svega u glazbi.